Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Tri godine nakon prve dodele priznanja opštine Stara Pazova uspešnim kompanijama i pojedincima u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije održana je druga po redu svečana dodela priznanja laureatima za izuzetan doprinos lokalno ekonomskom razvoju opštine Stara Pazova. Ove godine dodeljeno je ukupno 17 priznanja. Priznanja Staropazovačke lokalne samouprave dobilo je 11 uspešnih domaćih i stranih kompanija koje su diplomatskim posredovanjem, svojom saradnjom, kontinuiranim investicijama i poslovanjem doprineli da opština Stara Pazova postiže sve bolje rezultate na privrednoj lestvici, kao i ambasade Švedske i Italije u Srbiji i stalna konferencija gradova i opština. Među kompanijama priznanja su uručena laureatima, dvema lokalnim ustanovama koje su svojim uspešnim poslovanjem pozitivno promovisale ne samo rad samih ustanova, već i opštinu u kojoj funkcionišu. Pored tehničke škole, među najuspešnijim lokalnim institucijama našao se i Dom zdravlja. Pokrajinski premijer Igor Mirović je također među dobitnicima priznanja, a predstavnici pokrajinske vlade ističu da je opština Stara Pazova pozitivan primer dobre prakse i veruju u recept kojim se služi rukovodstvo lokalne samouprave. Šef delegacije Evropske unije Michael Davenport izjavio je da će tokom predsedavanja Malte unijom u prvoj polovini 2017. godine pažnja biti usmerena na vladavinu prava i sprovođenje obaveza u toj oblasti sa ciljem, kako je primetila šefica pregovaračkog tima Srbije Tanja Miščević, da postignemo standard normalne razvijene Srbije 21. veka. Na predstavljanju izveštaja o sprovođenju akcionog plana za poglavlje 23 koje reguliše upravo tu oblast, Michael Davenport je naglasio da je otvaranje poglavlja 23 i 24 u julu označilo izuzetno veliki napredak u pregovorima Srbije i Evropske unije. Ne očekuje se da će Srbija tokom zime imati problema sa snabdevanjem gasom, izjavio je danas ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić i dodao da su ipak pripremljeni scenariji za eventualne nepredviđene situacije. On je na stručnoj konferenciji Energetska sigurnost kazao da u skladištu gasa u Banatskom dvoru trenutno ima 412 miliona kubnih metara uskladištenog gasa i da su obezbeđene rezerve ostalih energenata kako bi njima moglo da se izvrši supstitucija gasa ukoliko bude potrebe. Pitanje snabdevanja gasom u Srbiji je najosjetljivije u sistemu energetske stabilnosti, jer imamo jedan pravac snabdevanja iz Mađarske, rekao je Antić. Prema njegovim ocenama, snabdevanje gasom u predstojećem zimskom periodu biće rešeno u trouglu Rusija, Ukrajina, Evropska komisija, jer je interes jednih da prodaju, drugi da transportuju, a Evrope sigurno snabdevanje. Antić je naveo da su u toku finalni razgovori sa Gazpromom o proširenju skladišta Banatski dvor, čiji je trenutno kapacitet 450 miliona metara kubnih i da on očekuje da će u narednim nedeljama biti doneta odluka kako će se raditi proširenje. Preduzetnica Olivera Brestovac iz Nove Pazove, vlasnica radnje Oli Plus, je iz kredita Fonda za razvoj Republike Srbije od 812.000 dinara i od 200.000 bespovratnih sredstava kupila dve mašine, a bavi se prepravkama odeće i šivenjem po meri. Kaže da posla ima i nada se da će kredit vratiti bez problema. Kredit je sa rokom vraćanja od 4 godine, godinom dana grejs perioda, a za regionalnu razvojnu agenciju Srem, koja je pomogla u realizaciji kredita, ima samo reči hvale. Za samostalni posao odlučila se nakon 12-godišnjeg iskustva u šivenju u fabrici Kluz i u drugim šivačkim radnjama. Povodom Dana ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane 24. decembra sutra će na aerodromu Batajnica biti organizovana svečanost, smotra jedinica i uručenje nagrada, pohvala i odlikovanja najboljim pripadnicima ovog vida Vojske Srbije. Dan ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane obeležava se u znak sećanja na 24. decembar 1912. godine, kada je na osnovu odluke Srpskog vojnog ministarstva i glavnog generalštaba Vojvoda Radomir Putnik doneo rešenje o formiranju vazduhoplovne komande sa sedištem u Nišu. Za novu godinu neradni dan biće i utorak 3. januar, saopštilo je danas Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima u Srbiji, nova godina je državni praznik i praznuje se 1. i 2. januara. Shodno ovom zakonu, ako jedan od datuma kada se praznuje državni praznik padne u nedelju, ne radi se prvog narednog radnog dana. S obzirom da su 1. i 2. januar 2017. godine nedelja i ponedeljak, ne radi se i u utorak 3. januara. Saglasno zakonu, prvi dan Božića 7. januar, verski je praznik i neradni dan. Božić 2017. godine praznuje se u subotu, navedeno je u saopštenju.
Memorijal Juraja Ondrika u Staroj Pazovi nastavljen je sinoć muzičko-poetskim susretom u klubu VHV, posvećenim pesniku Janu Labatu, najstarijem živom poeti iz redova vojvođanskih Slovaka. Ovo je godina njegovog životnog jubileja, 90. rođendana i jubileja literarne sekcije Ljudmile Hurban Slovačko-kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik, 40 godina od osnivanja. Članovi sekcije i nekadašnji recitatori pročitali su stihove ovog književnika i prevodioca, preteče modernističkih tendencija u vojvođanskoj prozi, a mlađi su se predstavili pesmama sa kojima su se uspešno takmičili ove godine. Veče poezije bilo je protkano muzikom lokalnih umetnika. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove plasirale su se u 16. finala CEV Kupa i ostvarile najveći uspeh u istoriji. One su u revanš meču prvog kola CEV Kupa u Hali Parku u Staroj Pazovi pobedile nemačku ekipu Rote Raben u zlatnom setu. Rote Raben je prvi meč u Wilsbiburgu pre nedelju dana rešio u svoju korist sa 3-1, pa je pobednika u revanšu odlučio zlatni set koji su domaće igračice dobile sa 18-16. Utakmicu u Hali Park pratilo je oko 1000 gledalaca koji su tokom čitave utakmice davali podršku igračicama Jedinstva. U narednom kolu Jedinstvo će igrati protiv mađarske ekipe Bekešćaba, a mečevi su na programu u januaru. Sutra će vreme biti tmurno i maglovito. Očekuje se slana i inje. Tokom dana moguće je razvedravanje. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura -6, a najviša dnevna 3 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.